Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik smatra da je sramota da SDS napada i kleveće profesora Nenada Kecmanovića zato što mu je dodijeljen orden zastave Republike Srpske sa zlatnim vijencem za zasluge u posljeratnom periodu. Dodik je podsjetio SDS da su njihovi osnivači svojevremeno predlagali Kecmanovića da im bude predsjednik stranke. Kasnije smo Kecmanović i ja bili svjedoci odbrane u Hagu, Karadžiću i Mladiću, a tamo nismo vidjeli nikog iz današnjeg rukovodstva SDS-a, napomenuo je Dodik. Dodik je naglasio da stranka koja se odrekla svojih osnivača i politički se približila Sarajevu, danas zajedno s njima napada profesora koji je do sada objavio 4 naučne monografije o Republici Srpskoj, osnovao, izgradio i vodio Fakultet političkih nauka Univerziteta u Banja Luci, objavio na stotine tekstova o slobodi i samostalnosti Republike Srpske u domaćim i regionalnim medijima i danas aktivno brani pozicije Republike Srpske sigurno snažnije nego SDS, konstatovao je Dodik na mreži X. U vrijeme najvećih napada na Republiku Srpsku do kraja rata, Dodik je istakao da današnji SDS po običaju prati instrukcije političkog Sarajeva, pa se obračunava sa srpskim patriotama. Neka ih bude sramota, zaključio je Dodik. Predsjednik opštinskog odbora SDS-a Istočna Iliđa Marinko Božović uputio je Asocijaciji stvaraoci Republike Srpske, Senatu Republike Srpske i Boračkoj organizaciji Republike Srpske otvoreno pismo u kojem je uputio niz kritika povodom odlikovanja Nenada Kecmanovića ordenom zastave sa zlatnim vijencem povodom Dana Republike Srpske 9. januara.